Lijep pozdrav svima i dobrodošli na službene stranice Barmenheiera. Moje ime je Filip i povodom 20. godišnjice Barmenheiera pozivam sve barmene, oni koji to žele postati ili ljubitelje pića, da nam se pridruže i postanu članom udruge. Jer gdje je dobro piće, tu su i dobre barske priče. Ako postaneš član udruge, čekaju te niz aktivnosti, predavanja i masterklasova na koje možeš sudjelovati. Pozdrav, ja sam Dimitrij Vasiljević, predavač škole barmena. Barmenheier organizira i preko 20 masterclass predavanja godišnje, a kao članovi naše udruge dobit ćete i 50% popusta na iste, te jedno predavanje po vašem izboru gratis. Za sve dodatne informacije možete nas pratiti na našim službenim stranicama. Kao i na našim društvenim mrežama. Te nas svakako zapratite i budite u toku. Hvala!